Dragi prijatelji, jedna od najboljih i najzanimljivijih priča o nečijem primanju islama jeste priča Halid ibn Velida. Malo ko od nas nije čuo za Halid ibn Velida, pogotovo muslimanski dio populacije. I naravno, većinom znaju i spominju njegovu vjerničku dimenziju. Zaljubljenici u ratove, ratovanja, vrlo rado ističu kako je Halid ibn Velid nepobjedivi vojskovođa. Kako je tokom svog života imao preko 40 bitki, a neki kažu čak 99 bitki i nikada nije izgubio ni jednu. Da, nije sve dobio, ali isto tako nije sve ni izgubio. Čak šta više, jedan je od rijetkih ljudi koji su uspjeli neriješeno dobiti bitku protiv Muhammeda alejhiselama. Mali broj naših ljudi zna da Halid ibn Velid nije imao samo jedan rat i jedan pohod protiv Muhammeda alejhiselama, nego čak tri. Bitku na Uhudu Halid ibn Velid iz potpunog poraza okrenuo u djelimičnu pobjedu. Na kraju je bilo neriješeno. Muslimani su dobili prvi dio bitke, Halid ibn Velid, zahvaljujući Halid ibn Velidu, mušici su dobili drugi dio bitke. Ono što veliki broj naših ljudi ne zna jeste uloga Halid ibn Velida prilikom bitke na Hendeku. Naime, u literaturi se često spominje da je Halid ibn Velid jedan od rijetkih ljudi, jedan od rijetkih konjanika koji su uspjeli preskočiti Hendek, koji su došli s druge strane, došli na domet muslimanima, ratovali s muslimanima, međutim ostatak njihove vojske nije ih mogao pratiti u tom podvigu, te su se brže i bolje vratili nazad. Treći dio, dakle Halidove priče, treći dio Halidovog uspjeha odnosi se na sam sporazum na Hudejbiji. Ne znam koliko znate, ali mušici Mekije su poslali Halid ibn Velida sa 200 najsposobnijih konjanika sa jednim jedinim zadatkom. Da presretne Muhammeda alejhiselama i lahko naoružane ashabe koji su u ihramima krenuli da obave umru, da posjete Kabu, i oni su došli sa zadatkom da ih sve pobiju u pustinji. Tu će vam doći do izražaja genijalnost Muhammeda alejhiselama, koji je slao izvidnike i kada je saznao da Halid ibn Velid sa konjanicima dolazi njima u susret, znajući dobro njegov zadatak, tada je odredio jednu grupu od 20 najsposobnijih muslimana na konjima koji su imali zadatak da zavode Halida, odnosno da jure po pustinji kako bi on mislio da su muslimani čas na jednoj, čas na drugoj strani. Ti muslimani su uvijek bili na distanci, stalno se izmicali, stalno su bili toliko blizu da ih oni vide, a opet s druge strane toliko daleko da ih nisu mogli stići i na taj način su ukrali njihovo vrijeme. Većina ljudi ne zna da je namaz u strahu, koji se klanja na krajnje poseban način, propisan upravo na Hudejbiji, upravo prilikom Halidovog pronalaska Muhammeda alejhiselama i ashaba, a našao ih je na namazu, pa je Muhammed alejhiselam naredio da se klanja takozvani namaz straha, gdje jedna grupa muslimana klanja, a drugi saf pročuva liniju, a onda na drugom rekatu bude obratno, prvi čuvaju liniju, a drugi klanjaju, dakle namaz ima posebne propise. Sve su to priče o Halidu iz njegovog predislamskog perioda. Ako iko od mušika Mekije toliko ojadio Muhammeda alejhiselama i sve muslimane, onda treba da znate da je to Halid ibn Velid. Dakle, on je okrenuo sigurnu pobjedu u težak poraz muslimana. Iz tog poraza su svi muslimani izašli ranjenici, čak i sam Muhammed alejhiselam. On je uspio preskočiti čak i Hendek i on je došao sa zadatkom da zaustavi Muhammeda alejhiselama da pristupe Allahovoj časnoj kući, dakle Bejtullahu u Mekke. I šta se onda dešava? Halid ibn Velid je iz izuzetno ugledne i uspješne porodice. Treba da znate da otac Halid ibn Velida, dakle Velid, nije žalio novca za edukaciju svog djeteta. Svom Halidu je osigurao najbolje učitelje. Svom Halidu je osigurao najbolja moguća sredstva, kako za ratovanje, tako i najbolje konje. I kaže se da ne postoji niti jedno prevozno sredstvo, da ne postoji ni jedna životinja, jahača životinja, da Halid ibn Velid nije bio osposobljen da jaše na njoj. Kaže se da nije postojala
ni jedna vrsta oružja, a da Halid ibn Velid nije bio osposobljen da rukuje sa njim. Pardon. A šta više, od svih ashaba i od svih savremenika tog vremena, svega dvojica ashaba su bili u stanju, svega dvojica ljudi su bili u stanju jahati na konju, istovremeno mahati sa dvije sablje i boriti se sa dvije sablje dok bi se svojim nogama držali za konja. Jedan od te dvojice vam je Halid ibn Velid, drugi je musliman, jedan od prvih muslimana, Zubeir ibn Awam, jedan od 10 dženetlija na ovom svijetu. I sad zamislite, vjerovatno se pitate, pa zašto Halid nije bio u bici na Bedru? Mi možemo reći hvala Allahu Đelešanu, pa nije bio u bici na Bedru, a od bitke na Bedru ga je spriječilo samo njegovo putovanje u Šam, naime dok se bitka dešavala, a desila se u roku od svega nekoliko sati, Halid je bio u Šamu i vraćao se sa robom, dakle vraćao se iz trgovine nazad kući. E šta bi jednog takvog čovjeka, šta bi jednog takvog genija moglo promijeniti? Šta je to što mijenja najbolje ljude među nama? Često kažemo da islam slijede samo oni koji su, znate, na rubovima društva, nesnađeni. Halid ibn Velid je sve osim toga. Prvak Mekke, prvak dvoboja, prvak ljepote, prvak snage, jednostavno prvak u svemu, čak prvak u ratovanjima. I šta se dešava? 7. godine, kada je Muhammed a.s. došao u Meku, kada je obavio, dakle, umru sa muslimanima, a uvjet na Hudejbiji je bio da oslobode Meku, da mušici izađu iz Mekke, da muslimani nesmetano mogu obavljati obrede umre, kaže se da je Muhammed a.s. kada je sve to obavio, pogledao ljude i onda je pitao, ejne Halid, mi bismo to mogli prevesti kao, a gdje mi je Halid? Dakle, ovaj detalj nemojte olahko uzeti. Nemojte zaboraviti, sagledati veličinu Muhammeda alejhi selama. On dobro zna šta mu je Halid ibn Velid i njemu i muslimanima sve uradio. I on ne gleda njegove grijehe. Nažalost, većina nas gleda grijehe drugih ljudi. Nemojte to raditi. Uvijek gledajte šta čovjek može ponuditi, kakav novi kvalitet može donijeti. I u ovoj situaciji Muhammed a.s. upravo ne gleda njegov doprinos Uhudu, niti Hendeku, niti Huneinu, pardon, ne Huneinu, nego dakle Hudejbiji, nego Muhammed a.s. gleda naprijed. I onda je rekao njegovom bratu, pitao njegovog brata Velida, ibn Velida, gdje mi je Halid? A Velid je rekao onako muslimanski, kako bi mi trebali govoriti kada nas pitaju zašto ne vidimo neke ljude u džami, zašto neki ljudi ne klanjaju. Velid je rekao kuranskim riječima, pa možda ga Allah Đelešanu dovede među nama. Onda je Muhammed a.s. prokomentarisao i rekao, ništa čudnije u životu nisam vidio od Haldovog slučaja. Nikad inteligentnijeg čovjeka nisam vidio, a da je manje razumio islam od njega. Nakon toga, Muhammed a.s. je živio, nastavio, dakle, funkcionca sa sahabima, ona 3 dana koja su tu proveli. I nakon toga, Muhammed a.s. se vraća u Medinu. Međutim, Halidov brat Velid, koji je bio musliman odmah nakon bitke na Bedru, godinama je bio musliman, ostavlja pismo svom dragom bratu Halidu. Oni se nisu sreli, dakle, prilikom tog susreta. Bez obzira što su bili u suprotnim vojskama, oni su se mnogo voljeli i poštovali. Halid se mnogo obradovao pismu kada je zatekao pismo od svog brata Velida. A u tom pismu je pisalo, već pogađate, poslanikove riječi, Esselamu alaikum, ema abad. Dakle, onda je rekao, ništa čudnije u životu nisam vidio, samo da ti kažem, Muhammed a.s. je pitao za tebe i pitao je gdje mi je Halid i rekao da ništa čudnije u životu nije vidio nego tvoj slučaj tolike inteligencije koja je tako slabo razumjela islam. I rekao je da ako nam se pridružiš, ako postaneš musliman, naći ćeš puno više dobara i mjesta i položaja i uloge nego što imaš trenutno u Mekki, a naravno dženet pogotovo, ali na onom svijetu. Kaže se kada je Halid uzeo bratovo pismo i kada je pročitao da Muhammed a.s., a Halid najbolje zna šta je sve uradio, dakle da uništi muslimane, da Muhammed a.s. ima snage nakon svega što je Halid uradio da pita za njega, kaže se da je počeo razmišljati i kao rezultat tog razmišljanja vrlo brzo će doći u njemu kritička spoznaja
da zaista su kipovi, obični kipovi od drveta, od kamena i da su beskorisni i da nema drugog Boga osim Allaha, te u roku od nekoliko dana nakon intenzivnog razmišljanja Halid ibn Velid se spremio, krenuo za Medinu, usput sreo još dvojicu ashaba, dakle koji će postati ashabi, to je Osman ibn Mazun i Talhu i Amr ibn al-Asa, te su njih trojica došli kod Muhammeda alejhi salatu vesselama i sve trojica su prihvatili islam na rukama Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama, a Muhammed alejhi salam za Halida je rekao da je Allahova isukana sablja i Halid je zaista to ostao do kraja svog života, je ratovao kao dobar vojnik, kao dobar musliman. Kaže se da uprkos tome što je učestvovao u skoro svim bitkama muslimanskim, što je riješio najteže moguće situacije, što i dan danas na vojnim akademijama se istražuje i nikome nije jasan njegov manevar, kako je uspio vojsku prebaciti iz Perzije u Siriju u nevjerovatno kratko vrijeme, matematički nemoguće za to vrijeme, ali ipak je uspio, neki to smatraju Haldovim kerametom, ipak ga Allah nije počastio da preseli kao šehid. Kaže se da kada je umirao, tražio je da ga spusti na zemlju i onda je rekao, na mom tijelu nema nikoliko jedan pedalj zdrave kože, a da nije nasjećena bilo ubodom strijele, bilo sabljom, bilo nožem, bilo kopljem, a ja, kaže, umirem poput stare kamile na pijesku. Dakle, istina je da Allah bira šehide, istina je da je Halid ibn Velid odabran da bude naš vojskovođa, muslimanski vojskovođa, ali ono što je najvažnije jeste njegovo razmišljanje. I svima nama imperativ da se zapitamo šta je nas natjeralo na razmišljanje o islamu, da to pronađemo u sebi i treba da znate da tek kad se zapitamo a zašto ja pijem, zašto lažem, zašto se kockam, zašto to sve radim, tek tada kad počnemo ozbiljno razmišljati kao što je Halid počeo ozbiljno razmišljati o pitanju Ejne Halid, a gdje mi je Halid, da tek tada nastupa naša kvalitetna promjena. Bog vam dao svako dobro, dragi Bog vam olakšao put da budete što bolji ljudi, kao što je Halid iz jedne krajnosti, iz jednog ekstrema, prešao u pozitivnu krajnost, da tako kažem, u drugi ekstrem, i to vam je muslimanski genije u vojsci, najveći vojskovođa, poslije Muhammeda alejhi selama iz reda običnih smrtnika među muslimanima definitivno do sudnjeg dana. Bog vam dao svako dobro, budite i dalje sa nama, živi bili i assalamu alaikum.